Republičko okružno takmičenje Smotra održano je danas u osnovnoj školi Nada Purić. Ova škola svake godine priprema predstavu i ove godine su domaćini Smotre. Škola je već prolazila u finale i dobijala nagrade na festivalu. Prolazila je osnovna škola Nada Purić na finalni festival i dobila jedne godine nagradu publike. Jedne godine je dobila nagradu za scenografiju i jedne godine je išla na lutkarski festival Lutkev, gde smo osvojili prvu nagradu. Ona dolazi pred lutkarskih predstava iz Jadranske Lešnice, Draginca, Mionice i dve iz Valjeva. Lutkarska predstava osnovne škole Nada Purić i prve osnovne. Ali su to učenici koji već 5 godina spremaju lutkarske predstave. Njihova učiteljica Mira Begović je neko ko se bavi lutkarstvom u ovoj školi i prosto njeni učenici nju prate. Pa zato 7. razred, a počeli su od 3. Učitelji, vaspitači, sa vama smo jači. Šta je ovo, deca mila? Nekultura nas je poplavila. Ljubice, reci sada, gde je vaša dobra dada? Tetka, škola je nestala bez traga, a to se da nije važno. Borim se protiv znanja snažno, a tetka samo smeta da ja postanem čudo od deteta. Predstave se boduju pojedinačno po određenim scenskim elementima. Ukoliko bude dovoljno uspešna da izađe na veliki međunarodni festival, ona biva pozivana danas ili naknadno, tako da 11. aprila nadamo se da ćemo imati i lutkarsku grupu, bar jednu iz ove regionalne grupe. Lutkarstvo uopšte u Srbiji najrazvijenije je u Novom Sadu bilo. Prvo, Jugoslovensko uopšte lutkarsko pozorište je otvoreno 1931. godine u Novom Sadu. Naša predstava je avantura u svemiru. Koliko dugo ste pripremali i koliko dece učestvuje? Pa pripremali smo od septembra meseca. Učestvuje, trebalo je 8 dece, ali jedan nam se razboleo prekuče, tako da smo našli zamenu, tako da nas ima sad 7. Tina Popović. Dobro, Tina, šta ti glumiš u ovoj predstavi? Planete i patka. Reci mi, koliko dugo si uvežbavala tekst? Ajde, reci ti meni o čemu se radi u vašoj predstavi. Pa, tako. Pa, o planetama, o zemaljcu, deci, a šta ti glumiš? O zemaljca. Je li to teško? Regionalna Smotra je u osnovnoj školi Nada Purić prvi put bila pre 5 godina. Tada se takmičilo 12 predstava. Ove godine broj predstava se smanjio na 5. Ali to ne umanjuje značaj i kvalitet i predstave i Smotre. Iz svih regiona po jedna predstava odlazi u Novi Sad na centralno državno takmičenje.